Opština Požega dobit će savremeni trening centar u sklopu dualnog obrazovanja. Prva faza izgradnje je završena, a juče su predstavnici ove lokalne samouprave zajedno sa direktorkom Kancelarije za dualno obrazovanje položili kamen temeljac za početak i druge faze izgradnje ovog centra. Ovaj centar omogućit će između ostalog da i mladi ljudi steknu savremene kompetencije. Upravo znači mogućnost da mladi ljudi steknu savremene kompetencije i da uz dualno obrazovanje, kada imaju otvorena vrata kompanije, a znamo da u Požegi već dugi niz godina kompanija Inmold, koja sarađuje veoma aktivno s ovom školom, ima otvorena vrata i savremeno okruženje za mlade ljude koji treba da steknu ne samo znanja, nego i znanje, veštine i sposobnosti i stavljaju da to vrlo uspešno rade i da imaju zagarantovanu karijeru. Kako bismo pomogli svim mladima, dakle moramo u procesu sticanja znanja da obezbedimo savremenu opremu. Upravo će ovo zdanje koje gradimo, uz veliku podršku Vlade Republike Srbije, uloženih 2 miliona evra, zdanje od 2200 metara kvadratnih, biće opremljeno najsavremenijom opremom koja je usklađena sa lokalnim razvojem. Dakle, sve ono što treba lokalnim kompanijama i kompanijama koje su zainteresovane da prošire svoje proizvodnje upravo ovdje u ovom regionu, mi ćemo mapirati koje su to njihove potrebe kada budemo nabavljali opremu i upravo u korak ili nove izazove sa savremenim kompetencijama omogućiti mladim ljudima da kada izađu iz formalnog obrazovanja, da oni budu spremni odmah da započnu svoje karijere. Direktor tehničke škole u Požegi ovom prilikom istakao je da će ovaj trening centar doneti brojne benefite omladini. Formalno trening centar, odnosno dobili smo rješenje ministarstva za to, pored formalnog, odnosno osnovnog ovog obrazovanja redovnih učenika, svakako imamo i veliki broj polaznika koji su na nivou prekvalifikacije, dokvalifikacije. U posljednje rede radimo i prethodno priznato učenje, znači verifikujemo ili dajemo neke vrste obuke, ne obuke, nego vrše dokazivanja pojedinih polaznika koji su završili osnovnu školu, a nemaju nikakvu vrednost nacionalne aplikacije za treći ili četvrti stepen, mogu da dođu kod nas i na taj način verifikuju to svoje znanje uz određeni portfolio koje radimo. Znači, vrh, odnosno najveća vrh tog javnog priznatog organizatora obrazovanja odraslih je trening centar. Mi se radujemo što smo to i formalno dobili, a još ćemo biti više radovati kada ovu zgradu, odnosno ovaj projekat završimo, uđemo ovdje i biti spremni da radimo zaista maksimalno, kao što smo do sad, svakako u saradnji sa lokalnim privrednicima, svakako u saradnji sa opštinom Požega i svakako sa ministarstvom, odnosno Kancelarijom za dualno obrazovanje. Trening centar biće od velikog značaja i za samu opštinu Požegu, jer će sa ovim trening centrom biti više zaposlenih, izjavio je predsjednik ove opštine. Radujem me zbog mladih koji će imati najbolji mogući vid nastave, a ujedno i prakse, koje će im pomoći, ono što je nama najbitnije, da se zaposlu u požeškim kompanijama, da ostanu u našem prelepom mestu, što je za mesto kapaciteta kao što je Požega. Tehnička škola u Požegi ostvaruje odlične rezultate, a sa novoizgrađenim centrom krenuće se i sa novom erom obrazovanja.